turizma, očuvati primirje i uspostaviti mir. Çünkü Yahudi halkı ile İmam-ı Yahudi ta 15. asırdan bu yana Merda Meyakameş'e sıra Dadalom Türklerin münasebeti ortadadır. Aa, yakasım şey Türk İmam-ı Yahudi Merda Meyakameş'e sıra Gülüm layım, gülüm de kulam. Anaklı uskakim lağıya Etmar Erdoğan ראש ממשלתה של טורקיה, טורקיה מדינה גדולה, 70 מיליון תושבים, מדינה מרכזית באזור שלנו. Šaron, koji posjetu Erdogana vidi kao šansu da pokaže koliko može koristiti savez sa muslimanskim nacijama, smatra da bi Turska mogla da igra veliku ulogu u razvoju primorskog pojasa Gaze, izgradnjom stambenih zgrada za Palestince, nakon što se Izrael povuče iz te oblasti u avgustu. Türkiye aşk şarın tovim, gam İsrail ve gam Palestine. Hem İsrail'le hem Filistinlerle iyi ilişkileri vardır. Ben zafek şeyler bir kuyum ki, שלראש הממשלה כאן יש משמעות חשובה ביותר. אני חושב שטורקיה יכולה לסייע ליחסים של ישראל עם הפלסטינים וליחסים של ישראל עם העולם הערבי כולו. טורסקה היא הנאי רגיונלי פרטנר ישראל. Trgovinska razmjena dostigla je 2 milijarde dolara prošle godine, a također je i omiljena turistička destinacija mnogih Izraelaca. Tu je i saradnja u vojnoj industriji, a planiran je 400 miliona dolara vrijedan projekat modernizacije turskih letilica, kao i izgradnja podmorskog električnog dalekovoda od Turske do Gaze. Türklerin münasebeti ortadadır. Aa, yakasım şey Türk İmam-ı Yahudi, Meyaz-ı Meyakameş'e sıra, Gülüm layım, Gülüm de kulam. Nakon Jerusalima, premijer Erdogan posjetio je Ramalu gdje se s palestinskim zvaničnicima složio da borba protiv terorizma mora biti primaran zadatak vlasti u regionu. Svjetski lideri posljednjih mjeseci sve češće posjećuju Bliski istok, apeluju na smirivanje tenzija i podsjećaju na neophodnost održanja mira radi boljeg života dvije nacije. Lideri očito nastoje da poboljšaju svoju međunarodnu reputaciju, dodjeljujući sebi ulogu ključnog posrednika bliskoistočnog konflikta. Nema sumnje da i Turska intervencijom u regionu želi da dobije poene kod evropskih čelnika.